Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite vesti iz Bele Palanke za ponedeljak 19. februar. Od danas je ponovo moguća naplata računa za struju na šalterima Elektroprivrede Srbije. Šalteri nisu radili više od dva meseca zbog hakerskog napada. Sajber napad je proteklih meseci ugrozio i sistem i rad ne samo EPS-a, već i Elektrodistribucije Srbije, pošto su povezani u nekim segmentima. Trpjeli su i građani, pošto je bila otežana i naplata i dostava računa. Vršilac dužnosti generalnog direktora EPS-a Dušan Živković rekao je da ponovo rade svi šalteri u celoj Srbiji. On je naglasio da je proces digitalizacije u toku i da je oko 340.000 korisnika napravilo nalog na portalu Uvid u račun, gde mogu da provere stanje svojih brojila, kao i da plate račun i da imaju uvid u prethodni period. Istakao je da manje od 20% potrošača plaća račune na šalterima i da veruje da će se ponudom novih usluga taj broj i dalje smanjivati. Osnovci i srednjoškolci u Srbiji se danas, posle slobodnih dana, povodom Sretenja, Dana državnosti, vraćaju u školske klupe. Novi predah deo učenika očekuje već kraje marta. Naime, u našoj zemlji važe dva školska kalendara. Jedan donosi pokrajinski sekretarijat za obrazovanje i on se primenjuje u školama na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, a drugi utvrđuje Ministarstvo prosvete i on važi u ostatku Srbije. Prolećni raspust predviđen je u oba školska kalendara. Tako će prolećni raspust za srednjoškolce sa područja Vojvodine početi 28. marta, a trajaće do srede 3. aprila. Đaci iz ostalih delova Srbije će imati predah od ponedeljka 29. aprila do ponedeljka 6. maja. Zbogom školi će prvo reći maturanti gimnazija koji sa nastavom završavaju 24. maja. Nedelju dana kasnije, 31. maja, iz učionice izlaze osmaci, kao i učenici završnih razreda trogodišnjih i četvorogodišnjih srednjih stručnih škola. Svi ostali osnovci se raspuštaju 14. juna, a srednjoškolci 21. juna. Pripadnici saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova sprovodit će od 19. do 25. februara međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja, koja će biti usmerena na otkrivanje prekršaja koje čine vozači autobusa i teretnih vozila. Tokom akcije koja se istovremeno sprovodi u 30 evropskih zemalja, članica organizacije Roadpol, saobraćajne policije će patrole prvenstveno usmeriti na puteve sa najintenzivnim saobraćajem, autobusa i teretnih vozila, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova. Poseban akcenat će biti na kontroli poštovanja odredbi zakona o radnom vremenu posade vozila u drumskom prevozu i tahografima, kao i prevoza teretna i ispunjenosti opštih uslova za učešće u saobraćaju vozača teretnih vozila i autobusa. Ministarstvo odbrane Vlade Republike Srbije uputilo je poziv mladima da se prijave na konkurs za upis u vojne škole. Konkurs je otvoren do 31. marta ove godine. Ovogodišnjim konkursom predviđen je upis 185 budućih kadeta Vojne akademije, 25 kadeta Medicinskog fakulteta Vojno-medicinske akademije, 110 učenika Vojne gimnazije, od kojih 80 za opšti, 20 za vazduhoplovni smer, 5 za prijem u drugi i 5 za prijem u treći razred opšteg smera i 75 učenika Srednje stručne vojne škole, 1300 kaplara. Detaljne informacije o konkursima mogu se naći na sajtu Ministarstva odbrane. Polanski protokol je predstava Studentskog kulturnog centra Niš, rađena po motivima nagrađenog romana niškog pisca Miloša Grozdanovića, Herceg Polanski. Tvorac Hercega Polanskog, Miloš Grozdanović, došao je na ideju da u vidu svojevrsnog šova ispriča jednu istorijsku priču kako bi je sačuvao od zaborava, a istovremeno pokrenuo druge da razmišljaju o paralelnim svetovima, teorijama zavere i činjenicama da stvari možda nisu onakve kakvim ih vidimo. Predstava je premijerno izvedena sredinom decembra u Nišu, a belopalanačka publika će imati priliku da pogleda predstavom i čuje Hercegovu priču u subotu 24. februara u Ustanovi kulture Remezijana. Predstava počinje u 20 časova, a karte će biti u prodaji od sutra 20. februara. Cena karte iznosi 200 dinara. Juče su odigrane košarkaške utakmice 15. kola druge lige Istok. Košarkaški klub Mladost dočekao je na svom terenu ekipu košarkaškog kluba Jastrebac iz Aleksinca.
Košarkaši iz Aleksinca slovili su za favorite i ta očekivanja su i opravdali, jer su tokom čitavog meča bili u prednosti. Već u prvim minutima su gosti napravili prednost koju su do kraja prvog poluvremena uvećali na preko 20 poena razlike. Rezultat na poluvremenu 20-47. Košarkaški klub Mladost nije uspeo da na adekvatan način odgovori Aleksinčanima niti da uhvati priključak, te se rezultatska razlika nije značajno menjala ni u drugom delu utakmice. Na kraju su slavili gosti sa 80-55. U narednom 16. kolu belopalanački košarkaši gostuju ekipi košarkaškog kluba Svrljig iz istoimenog mesta. Sutra umereno do potpuno oblačno, ponegde sa slabom kišom, dok je u višim planinskim predelima moguć slab sneg. Na severu suvo, vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 0 do 6, a najviša od 10 do 14 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.